BCG vakcina se sa razlogom daje prvog dana po rođenju, ali je najvažnije da zdravlje beba nije ugroženo, rekao je predsjednik Udruženja pedijatara Srbije Georgios Konstantinidis. Umjesto BCG vakcine, 600 beba u GAK Narodni front u Beogradu dobilo je fiziološki rastvor. Ovo je juče otkrila novopostavljena ministarka zdravlja Danica Grujičić. Ona je održala vanrednu konferenciju za novinare, na kojoj je osim ove zabrinjavajuće informacije otkrila i da je za sve kriva medicinska sestra koja radi u ovoj bolnici. Deca nisu ugrožena jer će vakcinu primiti u narednom periodu, BCG se dobija do 12 mjeseci. Grešku je napravila medicinska sestra, a direktor GAP Narodni front Željko Miković ponudio je ostavku, ali ona nije prihvaćena. Određena su tri lekara koja će se pobrinuti da vakcinacija protekne kako treba, istakla je ministarka. Predsjednik Udruženja pedijatara Srbije Georgios Konstantinidis rekao je da kalendar vakcinacije postoji s razlogom i da se BCG vakcina dobija prvog dana po rođenju, ali da bebe nisu ugrožene. Najvažnije je da zdravlje beba nije ugroženo, one vakcinu mogu dobiti i kasnije i od tog trenutka kad je dobio imaće zaštitu, naglasio je Konstantinidis.